بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين آمين. Draga braćo, cijenjene sestre, na ovom današnjem druženju želim sa vama da podijelim nekoliko stavki, nekoliko razmišljanja o onome šta nam uzvišeni Allah kroz svoju knjigu Kur'an nudi, a što mislim da je potrebno svakom insanu, muškarcu i ženi, djetetu i odraslom, za njegovo shvatanje života, ali i specifičnije od toga odnosa u porodici. I volio bih da ovo naše druženje naslovim sa porodični razgovori u Kur'anu. Jer kada želimo da uzmemo pouku iz Kur'ana, pouku iz nekih kur'anskih ajeta, treba nam put do toga kako da to uradimo. Jer čitati znaju svi. Možda neki ne znaju ili ne razumiju arapski, ali znaju čitati prijevod. I samo čitanje, sam tekst, ako nema neki put do njega kako da taj tekst ja primijenim u životu, ili što kaže taj, kako mi to sada praktično da u životima svojim sprovedimo, ako ne znamo put i nemamo put, onda je to čitanje ono što kažu površno čitanje. I možemo se zadržati na čitanju Kur'ana sa ciljem da za svaki harf imamo 10 sevaba. Ali nije to cilj Kur'ana. Nije cilj Kur'ana čitanje Kur'ana. Da budemo jasni. Cilj Kur'ana je da se po Kur'anu radi, da se Kur'an razumije i da se po njemu radi. I prenaglašenost, važnost, hatmi, važnost, bez važnosti razumijevanja i primjene je odstupanje od poruke Kur'ana. I zato je Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu govorio, Kur'an nije poslan da bi se samo čitao puko, suho, već je poslan da bi se po njemu radilo. Jedna stvar na putu razumijevanja Kur'ana jeste pronalazak onih dijelova Kur'ana, onih tema Kur'ana koji nama trebaju da budu uvod u to kako da ispravno živimo svoj život, kako da svoj život uskladimo sa tim kazivanjem, sa tim ajetima, sa tim kuranskim porukama. I zato čovjek kada želi da tretira neko pitanje, uzme samostalno, može se pomoći, pri pomoći knjigama, savjetovanjem, ali svako samostalno čita Kur'an, nadam se. I samostalno uzeti temu koja je njemu zanimljiva, koja njega brini, koja, za koju on vidi da mu treba da nađe rješenje. I zato ova tema, porodični razgovori u Kur'anu, je tema koja je bitna naročito u sredinama gdje su muslimani, izbjeglice,
gdje su muslimani u malom broju, gdje nema dovoljno, gdje u društvu nije dovoljno zastupljen islam da bi čovjek mogao da na neki način uživa u blagodatima sredine u smislu onoga što nudi za odgoj djece, za odgoj čovjekove duše i tome slično. A s druge strane, potrebno je i onome ko živi bilo gdje, bilo gdje, makar pored Kabe, potrebno je da ima uvid kako da vodi porodični razgovor. U Kur'anu, kao što ste čitali, ima nekoliko ili više kazivanja koja predstavljaju porodične razgovore. Ja bih htio da ovo bude neki uvod za onoga ko želi da dalje razmišlja, da dalje čita, da dalje crpi pouke, da ovo bude uvod u tom smjeru kako da čovjek gleda na Kur'an, odnosno ono kako Kur'an govori o porodici. U Kur'anu imamo više tih porodičnih razgovora. Kada govorimo o porodičnim razgovorima, mislim na razgovore relacija žena i muž, zatim relacija otac i sin ili sin i otac, relacija otac i kćerke ili kćerke i otac i relacija brat sa bratom, odnosno sestra sa sestrom. I sve te razgovore porodične mi nalazimo u Kur'anu. Nalazimo u Kur'anu na različitim mjestima, u različitim surama, ove razgovore. I ja znam da ste vi i čitali i slušali predavanja na neke od tih razgovora sa određenog aspekta, a ja ću otprilike pokušati da napravim jednu kratku sintezu toga, osvrćući se samo na pojam razgovora i važnost razgovora unutar porodice i koje su to teme koje Kur'an tretira, da bismo mi vidjeli da to treba da bude predmet razgovora kod nas u našim porodicama. Jer ako mi samo čitamo te priče, kažemo lijepo, lajk, ali šta ja imam od toga. Tako da, ja ću krenuti sa pričom ili kazivanjem, razgovorom između oca i sina, budući da počinje taj razgovor o najvažnijoj temi. To je razgovor Lukmana sa njegovim sinom. I to kazivanje sure Lukman spominje da je Lukman rekao svom sinu: ja bunejje, la tušrik billah, inna širke la zulmun azim. O sinčiću moj, nemoj ni pošto Allahu pripisivati druga. Doista je širk, pripisivanje druga Allahu, velika nepravda. Potom mu kaže: ja bunejje aqim sala. O sinčiću moj, obavljaj namaz. Ovo je jedan primjer kako bi trebao teći razgovor oca sa njegovim sinom i koji su prioriteti tih razgovora. Mogao je on, Allah Žešanu, mogao je spomenuti kako on razgovara sa sinom o nekoj drugoj stvari. Jer oni su razgovarali. Imaš sina, svaki dan si sa njim nekoliko godina, on je porastao, ima 5 ili 6 godina i puno do toga je bilo razgovora. Idemo, dodaj, obuci, ne obuci. Ali ne spominje nam Allah te detalje jer oni nisu mnogo važni. Ono što je važno jeste ovo, prioritet.
o čemu razgovara otac sa sinom i način kako sa njim razgovara i vrijeme, period kada sa otac sa djetetom o tome razgovara. Prva stavka jeste da postoji razgovor. Razgovori. I zato kućni odgoj, ono što čovjek nosi iz kuće, je veoma, veoma važno. I zato ne postoji društvo koje može da nadvlada kućni odgoj. Osim možda neko totalitarno društvo u kojem bukvalno od samog rođenja razdvajaju se djeca od roditelja u svakom slučaju. To je ono destopijsko postojanje ili destopijska percepcija nekog društva. Dakle, razgovor koji čovjek vodi sa djetetom tretira se u ovoj suri, odnosno u ovim ajetima. Dakle, Lukman, radijallahu anhu, bio je dobar čovjek, nevjerovjesnik. Dok je dijete malo, oslovljava ga na prvom mjestu na lijep način. Jabuneje, o sinčiću moj. Iz toga možeš shvatiti mnogo stvari. Da čovjek, kada hoće da razgovara sa djecom o najvažnijim stvarima, kada su mali čak, koristi se najljepšim, najblažim metodama. Koristi se razgovorom onda kada je dijete raspoloženo za razgovor. Ne kada sam ja raspoložen za razgovor, nego kada je dijete raspoloženo za razgovor. Dijete hoće da se igra nečim. Kad prestane se igra, dođe vamo, ću ti nešto kažem. I ti pričaš, ali on razmišlja o igranju. Samo da mu se igra, da završi tu igru, da završi igricu. I ti kažeš, ja sam ko Lukman, ali selam, ispričao mu sve. Ne, moraš obratiti pažnju da to bude onda kada dijete može da prati, da bude sa tobom svojim mislima kao što je sa tobom svojim tijelom kada mu govoriš. Dakle, ovdje otac pazi kada i kako će se obratiti svom djetetu. Onda na najblaži način. Možemo reći, sinčino moj, slušaj sad što će baba da ti kaže. Ili može da bude takav odnos već izgrađen dok dijete ima 5 godina, da samo dijete osjeća prisnost sa svojim ocem. I kad mu babo kaže sinčiću moj, on osjeća da babo stvarno misli sinčiću moj. Babo nije to ono rekao samo, sinčiću moj, dođi vama, ali za uho ga povuče poslije toga. Osjeti već dijete do tog perioda prisnost svog oca. I onda je spremno. Blagonaklonost svog oca, ljubav svoga oca, onda je spremno da sluša i da razgovara sa babom, sa ocem. Teme koje mu je spomenuo, već ste ranije to čuli, jeste vjerovanje na prvom mjestu. I ovdje je data samo jedna crta ili nekoliko crta kako je on razgovarao. Nije dat čitav razgovor. Kada bi Allah Dželešanu da je htio da nam spomene sve razgovore detaljno, on bi nam objavio knjigu ili Kur'an bi bio znatno opširniji. Ali da nam crte da mi razmišljamo. Pa nije mogao samo jednom razgovarati sa svojim sinom i nije mogao samo jednom rečenicom ga ubijediti u neke stvari ili podučiti ga. Morao je taj razgovor teći više puta. Morao je taj razgovor imati različite oblike, različite forme. Ali suština ili srž tog razgovora jeste da mu objasni da je najvažnije u njegovom životu, u onom uspoznaji svijeta, da ga je Allah stvorio i da on treba da obožava Allaha. To je najvažnija stvar. I na različite načine će on to objasniti svom djetetu, pojašnjavati i o tome sa njim razgovarati. Potom, obavi namaz. Ili obavljaj namaz. Vi znate hadis u kojem poslanik alejhi salatu vesselam kaže: naređujte svojoj djeci namaz sa 7 godina. Dakle, dijete u tim stvarima treba poslušati, mora poslušati roditelja. Sa 7 godina da obavlja namaz. Do 7. godine
Mora li obavljati namaz? Ne mora. Ne mora. Ali ne može obavljati sa 7 godina namaz ako ga nije naučio obavljati. A ne može ga naučiti obavljati odjednom, nego postepeno. Prvo nauči abdestiti se, potom nauči čistiti se poslije nužde, potom nauči fatihu, suru, subhaneke, etehijatu, zikrove, potom nauči postupke i redoslijed. Sve nauči prije nego što mu se kaže klanjaj. Koga je podučio? Podučio ga je roditelj. Na prvom mjestu roditelj. Mnogo je lakše kad nama dođe vikend, da mi nogu preko noge zavalimo se, a djecu pošaljemo u mektep, da efendija to odradi za nas. Ali mnogo je efikasnije, djelotvornije i dugotrajnije kada to uradi majka i otac. I poslije toga Lukman govori svom sinu: Ja bunaya innaha in taku mithqalu habatin min khardalin fatakun fi sahratin aw fi samai aw fi al-ardi yati biha Allah. O sinčiću moj, ako se nešto uradi koliko je trunak na nebu ili na zemlji, pa makar u stijeni, Allah će to pokazati. Ovdje je usađivanje odgovornosti u djetetu za sve njegove postupke. Od malena. Sve što uradiš, Allah dželešanuhu zna, prati. I zato će se odgovarati. Svaka stvar, malo, veliko. Naravno, dijete ne može to odjednom svariti. Ali vidi ovaj način kako je on to njemu kazao. Nije mu rekao, sve što uradiš, zato ćeš odgovarati. Traži mu metodu, način da mu to kaže, da dijete shvati veličinu. Mogu mu reći, sve što uradiš, odgovarat ćeš za to. Ima kazna ko ne sluša. Nego traži najljepši način da mu to kaže. Da usadi u dijete. Da bismo mi znali da se ne koristimo istom metodom. Onaj tamo je uspio sa svojim djetetom, rekao mu, sine, to je haram. I dijete kao, babo, rekao, haram. Znači, haram, ja to neću raditi. Kod njega je upalilo. Kod meni i kod tebe ne može upaliti kad mu kažemo haram. Moramo mu još obrazložiti zašto je to tako. A ovdje je treća najveća stvar. Svrha da čovjek mimo obožavanja Allaha, mimo vjerovanja, mimo namaza, zna da i ostali postupci čovjek treba da odraste, da bude odgovoran. Prema kome je odgovoran? Jeti biha Allah. Allah će ih pokazati. Prema Allahu na prvom mjestu. Jer ako odgojimo, ili u porodičnim razgovorima, budemo isticali ovu odgovornost prema Allahu, onda mi imamo predispoziciju da dijete bude odgovorno u svakoj situaciji. Ne samo kada se nađe među ljudima, ne samo kada je odgovoran pred zakonom, nego da mu je moral izgrađen na vjerovanju u Allaha i na vjerovanju da Allah dželešanuhu čovjeka stalno motri i stalno nadgleda. Potom mu je rekao, ja buneje, o sinčiću moj, kada hodiš zemljom, nemoj hodati nadmeno. Nadmenost je u čovjekovom srcu ili u čovjekovim mislima. Zašto? Zato što misli za sebe da je bolji i vrijedniji od drugih. Pa kod nas ima ono, kaže, najbolji sin, najbolji i tako. I što god dijete uradi, sve moje dijete je u pravu. I onda dijete izrasta puno sebe, oholo, bahato, i nikomu ne može ništa reći. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem,
Jedan čovjek je izašao, hoda nad meno, počešljao se lijepo i lijepo se ogrnuo, kaže nad meno, bit će utjerivan u zemlju do sudnjeg dana. Je li on zbog toga što se lijepo odjenuo i lijepo počešljao bolji od nekoga drugog? Jer je on ljepši od nekoga drugog? Šta je prava suština toga što on će biti kažnjen? To što on u svojim mislima, samo realnost, isti su svi, ili ima neko koji ima ljepšu kosu od tebe, ljepši je od tebe, ljepše se počešljao, ljepše se odjenuo. On u svojim mislima smatra sebe boljim. Pa je ovdje poučavao Lukman a.s. ili razgovarao sa svojim sinčićem malim kako da bude ponizan i kako da se ponizno ponaša, što mi kažemo kulturno, uljudno, kako da se ponaša u društvu. Da mu povod za to bude ono vjerovanje da ga Allah nadgleda, ali da se to usadi u srce djeteta. Naravno, ovo je također jedna od metoda kako mu je on to pokušao govoriti. Potom, da ne podiže svoj glas, jer kako kaže dalje u ajetu, u prijevodu značenja, najgoriji glas je glas magarca. Da bi podučio svog sina da je to nešto loše i ružno, a da ga on ne radi, prije toga dijete je moralo to da vidi. Moralo je da vidi, jer djeca oponašaju odrasle. Djeca oponašaju odrasle. I on ako vrišti, znači vidio je nekoga prije toga da vrišti. Da podiže glas. Da bi dijete bilo mirno, ono treba u svojim roditeljima vidjeti uzor. Da ne čuje kako roditelji često ili stalno vrište. Kada se naljute, kada se iznerviraju. Da to dijete vidi. Ali neminovno u društvu, nisu svi meleci, vidjet će od nekoga da zagalami, da vrišti, da hoće udariti, e onda ga poduči zašto to nije u redu. I onda mu daje komparaciju. Komparacija sa životinjom koju su poznavali. Ili imate vi ovdje magarce? Kako? Magarce. Ja, jeste vidite? Ovdje. Mi. I sada ti dođeš i djetetu našem, objasniš ovdje u ovom Jon Shoppingu, kažeš mu, nemoj da se dereš ko magarac. On nikad nije vidio magarca. Nije ga vidio ni na internetu. I ne zna što znači kad magarac. Tako da nemoj mu navoditi taj primjer. Ti mu navedi primjer onoga što on je vidio u svojoj blizini ili što je vidio na... Pokaži mu neki ružan primjer da bi ga odbilo, odvratilo da on to radi. Tako da su ovo je jedan vid razgovora između jednog Allahovog groba i njegovog malešnog sina, sasvim mali. Drugi primjer razgovora između oca i sina je dragi Allah. Vrijeme leti, subhanarabbi. Dobro. Drugi razgovor je razgovor između Jakuba a.s. i Jusufa a.s. Uzvišeni Allah kaže na početku sure Jusuf, ovo su ajeti knjige jasne. Kada je Jusuf rekao svome ocu, ja ebeti inni rajtu ahada ašara keukeben wa šemse wal kamara raeituhum li sađidin, o oče moj ili babuka moj, sanjao sam 11 zvijezda i sunce i mjesec kako meni seđdu čine. Ovdje vidimo da razgovor ne započinje otac, nego započinje sin. Sin započinje razgovor. Da bi sin započeo razgovor sa svojim ocem, on mora da ima otvorena vrata. Šta znači da ima otvorena vrata? Ako je dijete, a djeca kad imaju 5 godina,
4-5 godina, oni postavljaju mnogo pitanja. Sve ih zanima, šta je ovo, šta je ono. I tada roditelji uspiju, prođu na ispitu ili padnu na ispitu. Na ispitu otvaranja vrata djeci. A to je da na mnoštvo pitanja oni kažu, čuti više, nemoj ništa pitati. Čuti, dosadio si mi. Ili dosadila si mi. Gdje šuti, idi mami, ne mogu da te slušam. I ti kažeš to nekoliko puta djetetu i dijete sljedeći put nakon toga, u 6. godini, u 7. godini, htjelo bi nešto da ti kaže. Ali ostalo je u sjećanju, nemoj mi pričati, šuti, idi tamo. I onda dijete ne može da se otvori prema ocu. Ne može da mu kaže. Zatim vidi kako je Jakub alejhiselam odgojio svoje dijete. Na koji način on razgovara? Ne kaže, e, čale, stari. Ne zove ga imenom. Nego na najljepši način. Babuka moje, nešto sam sanjao, hoću da ti ispričam. Sanjao sam tako i tako. Zanimljiva je stvar da uzvišeni Allah u suri Jusuf, kada je u pitanju biografija Jusufa ali selam, nikada ne spominje Jusufovu majku. Samo spominje Jakuba ali selam, Jusufovog oca. Da bi znali muškarci da odgoj djece ovisi o njima, ne samo o majkama. Ovisi i treba da se uključi otac u odgoj djeci, ne samo majka. Jer kod nas važi, žena treba da odgaja djecu. Oboje trebaju da odgajaju djecu. Pa je Jusuf ispričao san. Mogao Jakub ali selam reći, znaš sa sinko, nemoj da pričamo. O tome nemam vremena. Ili neki drugi način. Ne, oni razgovaraju. O čemu razgovaraju? Razgovaraju o snovima. Razgovarate li vi, braćo i sestre, sa djecom o snovima? Sjednete li ujutru, makar za vikend, i kažete, je li neko šta sanjao? Pa da jednim drugima ispričate snove. Porodični razgovori su važni. I ovo je jedan od primjera porodičnih razgovora. Allahov poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, kako stoji u Sahih Muslimu, poslije sabah namaza, okrene se i kaže ashabima, ima li neko da je nešto sanjao? I onda, ako ima neko, oni pričaju. Poslanik, alaihi sallatu wasallam, sluša. Sluša, razgovara o snovima sa ashabima. Sluša šta oni imaju pričat. Nije držao ders poslije sabaha namaza. Znaš kada, poslije sabaha ima ders. Poslije sabaha se pričaju snovi. Poslije sabaha se pričaju snovi. To je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam radio iz dva razloga. Jedan od ta dva razloga jeste razgovor, a drugi je zato što je moglo preko sna nekom od ashaba doći neki propis. Za vrijeme poslanika alejhi salatu vesselam to je bilo moguće. Kao što je propisano ezan i kamet, oni su propisani u snu, a ashaba nisu propisani u snu poslaniku alejhi salatu vesselam. Jer Abdullah ibn Zaid sanjao ezan, pa je došao i kamet, pa je došao poslaniku alejhi salatu vesselam, ispričao mu, kaže poslanik, to je to, tako ćemo oglašavati, pozivati na namaz. Pa je onda Omer došao, kaže, ja sam sanjao, Allahov poslanik, Allahov poslaniče, isto. Zatim, razgovor između Lukmana i njegovog sina Jakuba i Jusufa je razgovor između oca koji je shvatio ili zna ili je poslanik istinu, objavu, zna šta treba raditi i zna šta je najpreće da poduče se tome djeca. A onda imamo primjere gdje to nije tako. Primjer gdje dijete neće da razgovara sa roditeljima. Primjer gdje dijete
ima svoje mišljenje, svoj stav i ne zanima ga baš šta otac kazuje. A to je razgovor između Nuha, alejhiselam, i njegovog sina. I zamislite, poslanik i toliko dugo je živio, 1000 godina osim 50, tako stoji u ajetu, jel mislite da on nije razgovarao sa svojim sinom? I koliko je imao godina njegov sin? Dakle, on je bio odrasla jedinka. I došla je naredba, Allahu dželešanu, rješenje za odbijanje nevjerovanje njegovog naroda, šta će se desiti, odnosno rješenje da se izgradi lađa i da će se desiti potop. I u tom događaju, u tom razgovoru, sjedi ili stoji, ne znamo, Nuh alejhiselam i govori svom sinu, ja buneje, irke mana, o sinčiću moj, sa nama se popni, ukrcaj na lađu. Bez obzira što nije prihvatao od oca savjet, jer Nuh alejhiselam nije mu to samo jednom rekao, nego ga je ubjeđivao više puta. Razgovori su se vodili. Nama Allah spominje jedan segment toga. Opet, da bismo mi, razmišljajući tim ajetima, shvatili da je razgovor tekao i više puta i da je tekao na različite načine. Kako mu se obraća? Ne prihvata ga. Ne prihvata očev savjet. Što mu kaže? Bitango jedna. Barabo. Ne, on mu kaže, sinčić mu, odrasto insan, opet ga oslovljava na najljepši način, što ukazuje na to da on staloženo, bez ljutnje, bez frustracije se obraća svom djetetu. Zatim, najljepšim riječima, odabire najljepše riječi da mu to kaže. Bez obzira što ovaj ne prihvata. Ne prihvata svog oca kao poslanika. Gotovo. Ne prihvata ga ni kad mu otac kaže, evo, uradi ovo, dobro je za tebe. Ne prihvata. On ne odustaje. Opet vodi razgovor. Na najljepši način. I na najljepši način ga oslovljava. Sinčiću moj. Što znači ako se desi da djeca malo podrastu i počnu razmišljati svojom glavom, razmišljati, da bez obzira na to što rade ono što roditelji ne bi voljeli, ne bi htjeli, sa njima se mora razgovarati na najljepši način. Makar se radilo o velikim stvarima. Nije Nuh zaprijetio da će ga slomiti. Da će mu kičmu slomiti. Da će ga prokleti. Nije ga opsovao. Nije mu ništa ružno, uvrijedljivo rekao. A nije će te poslušati, subhanallah, ono što je Allahova naredba, nego na lijep način. I zato uzmimo to kao pouku, da se na taj način razgovara u našim domovima. Sljedeći primjer jeste primjer ili vrsta razgovora u Kur'anu koja je spomenuta, razgovor između žene i muža. I kažem opet, daću ovako nekoliko zbog vremenskog ograničenja, nekoliko crta, samo da bude uvod uopće u ovu temu, kada budete čitali ove ajete i ove sure, da sami možete ozbiljnije tome pristupiti. Jer razgovori, znate kad imaju sada celebrity, ili kada imaju ovi predsjednici i državnici, pa kaže, izašla je prepiska između onoga bogataša i onoga vlasnika ove društvene mreže, da ih ne spominjemo po džamijama. Pa objavili na internetu. Pa onaj tamo predsjednik, izašao mu scenogram, zapisan razgovor na nekom sastanku. Pa izašlo u javnost. Pa sve to zanima ljude. Ja, u javnost izašlo, oni odmah hoće da vidi šta je. Jeste vidjeli to?
Pa onda, ako su celebrity, kaže, vidi šta je rekao svojoj ženi. Onda napravi se od toga drama, snimanje, suđenja i tako dalje. A ljude to zanima, jer su celebrity. Pa Allah Dželešanu nama daje uvid u razgovore nekih važnih ljudi, porodične razgovore, da ljudi imaju uvid u to nešto privatno, ali da im koristi. Da izvuku pouku. A ne onako samo eto što su celebrity, da znaju o njima nešto. Pa jedan od takvih primjera, primjer vezan za našeg poslanika alejhi salatu vesselam u suri El Ahzab, kada je poslanik alejhi salatu vesselam dobio od Allaha dželešanu naredbu da se oženi razvedenom ženom od svog posinka. I tako je on razgovarao sa svojom suprugama, kako se odnosio prema tome. وَتُخْفِي مَا فِي نَفْسِكَ وَاللَّهُ مُبْدِي. Ti si skrivao ono što imaš, što želiš u svojim prsima, Allah je to objelodanio. Pa je poslanik a.s. razgovarao sa svojim ženama i sa svojim posinkom o tom postupku. Kako da sprovedi taj propis? Jer to je bilo neprihvatljivo u društvu. Neprihvatljivo. Znači da čovjek oženi ženu od svog posinka. Posinak je usvojeno dijete. Usvojeno muško dijete, posinak. Pa kaže, ovo je moj sin. Nije dozvoljeno u šerijatu da usvojeno dijete nazivaš svojim sinom. U šerijatu. I ti žensko da kažeš, ovo je moja čerka, iako je usvajanje djece pod određenim uvjetima dozvoljeno i propisano. Ali oženi se i razvedi se, smatralo se kao da je oženio svoju bližu, svoj bliži rod, svoju čerku. Tako je to bio grijeh kod njih. I Allah da bi podučio ljude da ta veza, da to nije pravi sin, da to nije krvna veza, da je to veza dobročinstva prema jetimu ili djetetu koje je, hoće da poduči ljude da se te barijere prekinu, dozvoljava poslaniku alejhiselatu vesselam i naređuje mu da se oženi sa Zejnebom. I onda je poslanik alejhiselatu vesselam o tome vodio razgovore i sa Zejdom i sa svojim suprugama, i Allah dželešanu je spomenuo to u suri El Ahzab. Potom uzvišeni Allah spominje nam kako je poslanik alejhiselatu vesselam razgovarao sa svojim ženama, odnosno šta su njegove žene uradile da izazovu njegovu reakciju koja je bila u vidu zakletve da on više nikada neće nešto uraditi. Naime, ovisno o tome kako učenjaci tefsira spominju povod, poslanik alejhiselatu vesselam volio je jesti med i nekada kada bi jeo određenu vrstu meda, osjećao bi se zadah. I to je smetalo poslanikovim ženama. Žena ne voli kad mužu osjeća se iz usta. Zato je poslanik alejhiselatu vesselam načelno prvo kad uđe u kuću, opere zube. Sjedni sa ženom, sjedi sa njom ublizu, a ne ona tamo na kraju sobe i dovikuju se. Sjednu i razgovaraju. Kada razgovaraju, ona treba osjetiti lijep zadah, ne da kaže, idi prvo okupaj se, operi usta, pa onda dođi da pijemo kafu ili da razgovaramo. Pa su osjetile i napravile su dogovor međusobni da svaka kaže poslaniku alejhi salatu vesselam kad on uđe kod nje, što ti se osjeća zadah iz usta. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kod jedne žene, kod druge, kod treće, dogovorile se, kaže, tako me Allah, ja više nikada neću jesti med. I one su uspjele u svojoj nakani. Uspjele su u svojoj nakani da se on zakuni, onda Allah Žešanu kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Allah vam je propisao kako da svoje zakletve ili kako da se iskupite za svoje zakletve. A potom kaže ovdje sarren nebiju ila ba'di ezvađihi haditha فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْدَهُ وَأَعْرَضَ عَنْ بَعْدٍ فَلَمَّا نَبَّأَهَا بِهِ قَالَتْ مَنْ أَنْبَأَكَ هَذَا قَالَ نَبَّأَنِي الْعَلِيمُ الْخَبِيرُ. I kada je on otkrio jednoj svojoj ženi tajnu,
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا. Pa kada je ona to kazala drugima, a on je o tome obavijestio, kaže, ko te je obavijestio? Kaže, obavijestio mi onaj koji sve znaju, koji je o svemu obavijestio. Naime, u tefsirima se spominje različit povod, ali razgovarao je poslanik Ali Salatu Selam nekad o tajnim stvarima sa svojom suprugom. Tajna pitanja. I rekao je da niko ne govori. A ona sjela na kafu s komšinicom, čula se preko vibera i rekla onoj, šta je rekao čovjek? Tako je, mislim, u razgovoru je jedna od poslanikovih žena, drugo ispričava šta je rekao poslanik. On tek je onaj bio izašao i ulazi kod njih, kaže, rekla si. Kako se može? Znači, nije bilo kamera, da ima da je prati preko interneta. Ne, kako znaš? Kaže, obavijestio me onaj koji sve zna. Ali, razgovarali su o važnim pitanjima kao muž i žena. Jer u ovom segmentu posmatramo na poslanika, alejhi salatu vesselam, kao muža i posmatramo na naše majke kao žene tog muža. I kako su oni međusobno razgovarali i o čemu su međusobno razgovarali. Pa je onda Allah dželešanu objavio ajete u suri At-Tahrim, koji govore o tome kako kada dođe do toga može da se ugrozi integritet čovjeka u slučaju ovome našeg poslanika, ali salatu wasalam, analogno tome muža, i kako je to izuzetno važno da se ne radi kada čovjek kaže nešto što je važno svojoj ženi. Ne znam, nešto je rečeno na sastanku u odboru i on sve prepriča što je rečeno na sastanku. Znaš, sve. Ili on kad dođe, kaže, šta ste pričali? Čemu je bio sastanak? I on sve, ko što je na sastanku, tako, samo što je ne donese zapisano. Ne treba. Nije to emanet, onaj emanet koji smo spominjali ranije, nije ispunjavanje emaneta, ali nekada čovjeku zatreba da vidi mišljenje, što kažu i druge osobe, pa u tom slučaju može kazati, ali dozirano ono što je važno, a diskretno, odnosno tajno. Potom, Allah dželešanu nam spominje, nakon ovih nesuglasicu koja se desila između muža i žene u suri El Mujadila, gdje se čovjek, ili povod objave sure, jeste da se čovjek zakleo, ili rekao je svojoj ženi, ti si meni kao majka, ili ti si kao, meni kao leđa moje majke. U smislu, nemam ja potrebe za tobom više. Naša intima je mrtva. Ko što ne osjećam ništa prema majci, tako ni prema tebi ništa ne osjećam. Kad čovjek to izgovori, šta da se radi? Pa je Allah dželešanu objavio ajete zbog mudrosti te žene. Ona je otišla i požalila se Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na taj njegov postupak. Postupak njenog muža. Gdje ćeš mi tako obalan reći? Sti, dobro. Dobro, gdje ćeš mi reći? Tražim rješenje. Šta je rješenje? Tako mi je rekao. Šta je sada rješenje? I ide tražiti rješenje kod onoga ko najbolje zna to rješenje. A to je bio poslanik alejhi salatu vesselam, pa je zbog toga Allah objavio određene ajete. Kada nemamo direktno rješenje u ajetima i hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, rješenje tražimo kod onoga ko najbolje zna rješenje. To se kaže kod stručne osobe. A ne idemo napisati na Facebooku, imam takav i takav problem sa ženom, šta vi velite? Šta biste vi uradili? Da vama žena opsuje, šta biste vi uradili? Onda vam kaže, Boga mi, meni više nikad usta ne bi otvorilo. Ona kaže, ta više u mojoj kući ne bi noćila. I tako da je. Ne, kod stručne osobe se ode da se potraži pravo rješenje. To je treći primjer, ili četvrti, razgovora muža i žene. A onda volio bih da
naglasim ili samo istaknem razgovor između čerki i oca s jedne strane i da spomenim samo da su u porodične razgovore spadali ili spada razgovori Jusufa ali i selam sa njegovom braćom. Kada imamo s jedne strane nekoga ko je dobar, zreo, razuman i drugoga koji ima pri sebi određene mahane da je malo zavidan ili puno zavidan, pakostan i da želi spletkariti. Pa makar to bio najbliži. Kako se ponašati u tim situacijama? Kad imam brata koji ne može me, rođeni brat, ili spletkari mi, ili zavidi mi, kako sa njim da razgovaram? Jel trebam razgovarati sa njim? Napravio kuću, kupio zemlju i napravio kuću i bratu krivo i neće više sa njim da razgovara. Ali nije rekao da mu je krivo, zavidim, samo je zavist razlog. Ili ima više novca, neće više sa njim da razgovara. On je našao sebi izgovor da ne razgovara. Ne može o zavisti, ne može da razgovara. Ako on neće da razgovara, hoćeš ti sa njim razgovarati? I kako ćeš razgovarati sa njim? Razgovarat ćeš sa njim kao sa najrođenijim bratom na najljepši način, kako je Jusuf a.s. to radio sa svojom braćom. I njihove prijestupe nećeš dati da urade svoje namjere, da istaknu svoje, ali ćeš njihove prijestupe gledat da zaliječiš kao što ljekar liječi bolesnike. Jer ako ti nisi zavidan, a on je zavidan, ti se prema toj bolesti odnosiš kao ljekar prema bolesti. Dakle, ljekar primi pacijenta i lijepo ga sasluša i da mu neki savjet, nekada direktno, nekada indirektno. Jer veoma je važno znati, čuvati, spajati rodbinske veze i održavati, a lahko ih je pokidati. Najveća veza koju trebamo čuvati jeste veza sa braćom i sestrama. Mislim, na rođenu braću i sestre, ili kako se kod nas kaže, polu braću i polu sestre, a onda sa braćom i sestrama u islamu. وَأُولُ الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْدٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ. Rođeni braća i sestre, rođeni rod, važniji su u Allahovoj knjizi od drugih. Potom imamo razgovor između braće Musa i Haruna kada se nađu u velikim iskušenjima. Ovdje su Musa i Harun bili lideri u svom narodu. I kada nisu znali ili kada su rješavali pitanja svog naroda, kako su to rješavali. Tako da o tome može da se o tom, ili iz tojih razgovora mogu da se uzmu pouke za porodične razgovore. I posljednji razgovor koji želim da istaknem ukratko jeste razgovor između kćeri i oca koji je spomenut u suri Kasas kada je Musa a.s. otišao u Medjen, mjesto na arapskom poluotoku nedaleko od Crvenog mora, kod čovjeka koji je imao dvije kćerke, od kojih kada je Musa došao kod njih, one su same počele, dale inicijativu svom ocu kako da postupa i šta da radi. Dakle, već su bile zrele to, ili žene ili djevojke, to je sigurno, i one su inicirali nekoliko stvari sa svojim ocem. Prvo, rekle su, ja ebeti istađirhu, o oče naš. I pogledajte opet, subhanala, uvijek način razgovora. Način razgovora. Mnogo znači. Svaki put, o babuka naš, o oče naš, o sinčiću, o čerkice. Nikad nema oštro, ružno, s ponižavanjem, sa bahatošću. To nema u Kur'anu. Ima sa faraonima i ljudima koji su
daleko od Allahove upute. Ali dobri ljudi, uvijek je lijep način. I zato razgovor, početak razgovora, kvalitetnog razgovora je lijepo obraćanje jednih prema. Najljepši način. Na najljepši način da se jedno, kako je poslanik Ali Sorat se nam oslovljavao, Jajiš. Ne kaže ni Jajiša, nego Ajiš. Skraćeno, zove lijepim nadimkom. A ti svoje ženi, ženo, nemaš ni jedan lijep nadimak za svoju ženu. Ni cvijetu, ni ružu, ništa, samo ženo, jedna, ko da je jedna samo ono, stabljika i ti je tako naziv. Ili ona tebe. Pa je rekla, o, babuka, unajmi ga. Najbolji kojeg možeš unajmiti je onaj koji je snažan i povjerljiv. Pa pokazale su svoju zrelost i inicijativu. Što znači, djeca, djevojke, dakle ova omladina naša, treba inicijativa od njih da krene u razgovoru sa roditeljima. Da ne čekaju onda babu nešto poduzme ili kaže. Kad ćeš, hoćeš li. Nego čovjek, dijete, da kaže svoje razmišljanje svom ocu. Ja sam razmišljao o tome. Ja sam razmišljala o tome. Svom ocu ili svojoj majici. Da iznese. Naročito kada su važne stvari u pitanju. U ovom slučaju, one su... Svaki put kihne tokom predavanja. Svaki put. Maša. Važne stvari. Dođe i kaže, ja hoću da razgovaramo. Babuka, mama, hajmo da razgovaramo. To i to. Zašto? Izloži. Spomeni argumente. Kažu u tefsiru ovog ajta, kada je ova kćerka od ovog čovjeka iz Medijena rekla svom ocu, o oče, unajmi ga, najbolji kojeg možeš unajmiti je onaj koji je snažan i povjerljiv. Kaže Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhu, a otac ih je pitao, kako znate da je povjerljiv? Znaš, da ne bude, meni se svidio, i sad ja tebi kažem, eto ti ga unajmi, da bude blizu nas, da ga mi možemo šmekati iz blizine, nego kako znaš da je povjerljiv? Normalan je razgovor, kako znate da je povjerljiv? Kaže, vidjeli smo ga kada je nam je pomogao da napojimo stoku, kako to radi i da ne traži ništa za uzvrat. I vidjeli smo kako je snažan. Sa bunara je uzeo ogroman kamir i sklonio ga je. Spomenuli su argumente. Što znači kada dijete pokreni razgovor, argumentovano se razgovara. Gleda se da li to treba ili ne treba, zašto treba ili ne treba. Iako je dijete u pravu, treba ga poslušati, pa makar bilo malo. Makar bilo malo. Pa je onda ovaj čovjek poslušao tu, ili plod tog razgovora je bio da je on Musa alejhi selam ponudio, subhanallah, zamisli, poslanik stanuje kod tebe. Ne znaš li je poslanik, ali dobar insan. Kako od mene je stanovo insan koji je kasnije postao poslanik. Tu privilegiju nije imao osim ovaj čovjek. Kod njega je stanovao Musa alejhi selam prije nego što je postao poslanik. I radio i oženio njegovu kćerku. Pa je postao zet, odnosno punac poslanika. Pa je ovo što smo spomenuli, braće i sestre, nešto što nam daje uvid u važnost porodičnih razgovora. Raznolikost porodičnih razgovora. Raznolikost perioda u životima od malog djeteta do odraslih insana. Razgovori između onih koji imaju otprilike iste stavove, ista mišljenja, isto shvatanje vjere ili načela života i onih koji imaju različita shvatanja. Razgovori koji, ako se desi neki prijestup u smislu da se pronevjeri nešto unutar porodice, kako se to liječi i rješava. Ovo su primjeri koji nam ukazuju da su ovi primjeri, primjeri ljudi koji su rješavali svoje životne probleme i o njima razgovarali unutar
porodice. I zato je veoma važno da znamo imati kvalitetan razgovor unutar porodice, da napravimo unutar porodice ambijent gdje svako može da na lijep način kaže ono što ga mori, ono što je njegova ili njena briga. I da zajedno nastojimo da riješimo te naše životne probleme. I zato ovi ajeti otvaraju nam put. Otvaraju nam put, pokazuju nam koliko je važno da imamo ovakav pristup u životima. Ako budemo imali ovakav pristup u našim životima, onda uz Allahovu pomoć mi možemo znatno da popravimo kvalitet našeg porodičnog života. I mislim da su ovo dovoljni pokazatelji za nekoga ko želi da o tome kasnije više istražuje. A naravno, ono što je po meni bitno za sredine kao što je ova, ili kao što su sredine ovdje u ovoj zemlji ili sličnim okolnostima, jeste postojanje, obraćanje stručnim osobama. Mi nismo razvili, često zbog kulture u kojoj smo odrasli, da na lijep način međusobno razgovaramo unutar porodice. Pa umjesto da sam podučio sina kad imao 5 godina kako se abdesti i kako se klanja, ja sam pokušao to da uradim kad je on napunio 15 godina. Tu sam puno zakasnio. Ali ja nisam sa 15 godina znao, pa pokušavam da dočaram svom djetetu kako i šta. A ne znam najbolji način. Onda se i u tim stvarima traži savjet, smjernica od stručnih osoba. Ako nemamo pristup, nismo u mogućnosti da razgovaramo sa stručnim osobama, onda razgovaramo sa onim osobama koje su uspjele u tom segmentu. Ne moram biti stručan da ima titulu pedagog, psiholog. Ne. Čovjek bez tih zvanja uspio je da izgradi lijepe odnose u porodici. On je u našem slučaju stručna osoba i njemu se obratimo bez obzira što nema to zvanje. I mislim da vi možete naći lijepih primjera, svejedno kod Bošnjaka ili kod nekih drugih koji su uspjeli da to razviju u svojim porodicama i to biste trebali iskoristiti. Allah dželle šanuhu najbolje zna. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka rabbi wa atubu ilayk.